U sklopu obilježavanja 25. godišnjice od osnivanja 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade, udruženje 7. muslimanske brigade položili su cvijeće i proučili fatihu na šehidskom mezarju Kovač svim šehidima, ratnom generalu Rahmetli Rasimu Deliću i Rahmetli predsjedniku Aliji Izetbegoviću. Članovi udruženja, ratni komandanti i predstavnici regija posjetili su memorialni centar Kovači, muzej Alija Izetbegović i ratni tunel Spasa. Posjetom memorialnom centru Kovači, članovi udruženja mogli su da vide i poslušaju više o samom centru od Haruna Efendije Hodžića, kao i o namjeni centra koji pruža velike mogućnosti u smislu edukovanja djece i omladine o protekloj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Bitna priča o sjećanju na agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Fond memorijala je prva institucionalna organizacija koja se time institucionalno bavi i na način, evo, uređenje mezarja, uređenje, nuđenje ljudima, ovakvu vrstu sadržaja. Ovdje je urađena jedna od najreprezentativnijih multimedijalnih sala u Bosni i Hercegovini i ovdje se organiziraju svečanosti vezano za dan šehida, svečanosti za dan državnosti, svečanosti za dane zavisnosti, sve ono što je bitno za taj vremenski period. Upriličena je i posjeta muzeju Alija Izetbegović i kratko obraćanje ili poruka koju je ratni komandant 7. muslimanske brigade general Amir Kubura zapisao u knjigu utisaka, a što su svi prisutni članovi udruženja potpisali. U ime Allaha milostivog samilostivog, mi, Allahovi robovi, našem prvom predsjedniku Bosni i Hercegovine i počasnom komandantu 7. muslimanske viteške oslobodilačke brigade, učimo fatihu i obećavamo da izdati ne znamo i da ćemo uvijek ostati isti. Da vam Allah Đelešanu podari lijepi džennet, a nama snagu i jedinstvo. Alija Sokole, 7. je ustavljena. Na samom kraju ovih aktivnosti, članovi udruženja 7. muslimanske brigade imali su priliku posjetiti i ratni tunel Spasa, o kojim su govorili kustos tunela Midhat Karić i Harun Efendija Hodžić. Bilo je dana kad izbrajeno da je na grad palo 3777 granata. Malo prije smo gore govorili o žuči i onom kompleksu. To je zapravo taj dan 23. jula kad je na žuč palo 2700 granata i 1000 ostali. To je Umprofor izbrojao. Nismo mi brojali, da znate. Nisu ovo podaci koje je 95. godine kad se Umprofor povlačio. Ostavio nam je svoju dokumentaciju, izvještaje i onda su oni kazali da je toliko. I od tog dana, pa sve do kraja rata, sve što je bilo potrebno, hrana, odjeća, municija, lijekovi, ljudi, koze, sve je ulazilo za Sarajevo. Zamislite sada 350.000 ljudi, kada se hrani, kada se prehranjuje, to vam isto kao pacijent u bolnici koji tamo ima onu infuziju, pa mu smanjite onu što kapalicu na jednu petinu. Eto, doslovce tako, ali znate šta je najvažnije od svega bilo? Za građane Sarajeva, nije više u pitanju ni hrana, ni ono što je, nego osjećaj nade i ono što je ušlo kroz tunel, kroz tu dimenziju. Tada su ljudi bukvalno doživjeli tu slobodu na način da i ostajali su ljudi. Interesantno, većina, 80% ljudi je razmišljalo od nas koji smo nekad da će izaći ljudi, iscuriti Sarajeva, ljudi su ulazili, više ušlo ljudi kroz tunel da se nastani u Sarajevi Fočaka i ovi koji su bježali iz istočne Bosne, nego što iscurilo i otišlo u Europu, što se spajalo s porodicama. Znači da bukvalno nije ništa uticalo na to na smanjenje broja stanovnika, tunel, a vjerovali su 80% ljudi da će tunel i biti mjesto kuda će ljudi samo curiti, bježati i odlaziti van Sarajeva. Ovaj prilog završavamo riječima ratnog komandanta 7. muslimanske brigade Amira Kubure, koji se ukratko osvrnuo na doprinos ove brigade u pokušaju deblokiranja Sarajeva od agresorskih snaga. Najbolje kaže postaviti tu zasjedu u obliku potkovice. Nećemo, naši su rekli, postavit ćemo zasjedu i postavili smo je u obliku polumjeseca. Ta zasjeda je bila ovdje. Ta zasjeda je odvratila toliku snagu gdje je u prvoj fazi uništen jedan tenk kog su oni izvukli i imali su osjećaj, a što se dokumentacija i kasnije ustanovila, da je ispred njih stojalo 5000 vojnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Stojalo je tu možda oko 200 vojnika zajedno sa 17. krajiškom do 250
i vjerovatno nekoliko hiljada meleka. Ali smo uspjeli, hvala Allahu, da ovdje sačuvamo državu. Tom prilikom je rahmetli Alija Izetbegović, predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, nas izuzetno pohvalio, a prvi bataljon je proglasio kao najboljim bataljonom Armije Republike Bosne i Hercegovine.